Pratite program radio i televizije Stara Pazova, moje ime je Slobodan Stanković, ovo su vesti dana. Na dnevnom redu današnje sednice Skupštine Srbije je potvrđivanje 4 ugovora, među kojima je i ugovor o kreditu od 297,6 miliona dolara kod kineske Export i Import banke za modernizaciju i rekonstrukciju mađarsko-srpske železničke veze od Beograda do Budimpešte i to za deonicu Beograd centar Stara Pazova. Ugovor o zajmu za povlašćenog kupca zaključen je 17. maja ove godine. Dogovor o modernizaciji i rekonstrukciji železničke veze postigli su kineski premijer Li Keqiang, Aleksandar Vučić u vreme dok je bio predsednik vlade Srbije i mađarski premijer Viktor Orban. Kredit će biti uzet po godišnjoj kamatnoj stopi od 2% sa periodom otplate 180 meseci i početkom 60 meseci. Predviđeno je da roba, tehnologije i usluge koje se nabavljaju iz kreditnih sredstava budu kupljene pretežno od Kine. Na teritoriji opštine Stara Pazova trenutno postoje 4 industrijske zone u kojima postoje veliki broj uspešnih svetskih i domaćih kompanija koje zapošljavaju radnike ne samo sa teritorije opštine, već i iz okolnih gradova i opština. Da opština Stara Pazova strateški radi na razvoju i privrednom jačanju govori i činjenica da od ukupno 10 naselja u Staropazovačkoj opštini čak 9 ima usvojene urbanističke planove bez kojih nema gradnje i ostvarivanje investicija. Opština Stara Pazova obezbedila je sredstva za nastavak izgradnje saobraćajnice koja će infrastrukturno unaprediti najmlađu radnu zonu na teritoriji opštine. Prema rečima nadležnih, kada novodolazeće kompanije zvanično počnu sa poslovanjem u ovoj industrijskoj zoni, hleb za svoje porodice naći će još nekoliko hiljada radnika. Srbija se graniči sa 4 države članice Evropske unije, Bugarskom, Hrvatskom, Mađarskom i Rumunijom. Saradnja sa zemljom u regionu i Evropskoj uniji značajna je za Srbiju uopšte, ali i za manje sredine. Opština Stara Pazova ima potpisane protokole o saradnji sa brojnim opštinama i gradovima u Slovačkoj republici, u Nemačkoj, Hrvatskoj i Sloveniji. Njihova iskustva su od velikog značaja u smislu daljeg ekonomskog i infrastrukturnog razvijanja opštine Stara Pazova. Kao krajnji rezultat je dolazak investitora iz tih zemalja i otvaranje novih radnih mesta, istakao je predsednik opštine Đorđe Radinović. Dragocena su i iskustva tih zemalja u konkretnim projektima koje su realizovali zahvaljujući sredstvima iz evropskih fondova, a postoje brojne mogućnosti i u oblasti saradnje i zajednički projekti na konkursima Evropske unije. Potpisivanje memoranduma o razumevanju između grada Sremska Mitrovica, Uprave za izvršenje krivičnih sankcija, nevladine organizacije HELP i OEPS-a u Kazneno-popravnom zavodu Sremska Mitrovica, otvoreno je prihvatilište za pse o kojima će da brinu osuđenici. Ovo je prvi ovakav projekat resocijalizacije u našim zatvorima. U novom prihvatilištu u poluotvorenom odeljenju Sremsko-Mitrovačkog kazneno-popravnog zavoda smešteno je 210, a ima prostora za još 90 pasa. Za sada je angažovano 10 osuđenika. Zbog najavljenih radova na elektromreži za sutra, 24. novembar, najavljena su isključenja u Staroj Pazovi od 9 do 13 časova bez napajanja, će biti trafostanica Lovačka i deo ulice Novosadske, a u Novoj Pazovi bez struje u periodu od 10.30 do 11.30 bez struje će biti trafostanica Crnogorska, u naselju Balanci Dunav u periodu od 9 do 13 časova bez struje će biti zgrada 2C, ulaz 1 i 2. U prvoj utakmici četvrtfinala Kupa Srbije odbojkaši Vojvodine NSM-a iz Novog Sada pobedili su Jedinstvo u Staroj Pazovi sa 3-1 u setovima. Ovom pobedom ekipe iz Novog Sada je stekla velike šanse da se plasira na finalni turnir. Utakmica u Staroj Pazovi odigrana je pred više od 200 gledalaca. Sutra pretežno sunčano i toplo, minimalna 4, maksimalna dnevna 13 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, hvala vam na pažnji. Prijetno i svako dobro.